službenika i članova privremenog organa u našem gradu. Do danas, 2. februara 2024. godine, privremeni organ je održao 12 sednica u kojima je razmatrano 196 pitanja i svoje nadležnosti, a sve u skladu sa zakonom, statutom grada i drugim podzakonskim aktima. Ovaj period privremeni organ je omogućio funkcionisanje javnog sektora grada i upravljanje javnim poslovima od neposrednog zajedničkog i opšteg interesa za stanovništvo u skladu sa zakonom. Posebno ističem pojedine tekuće i neodložne poslove iz nadležnosti Skupštine grada Leskovca, kao izvršnih organa grada koje je privremeni organ obavljao, kao na primjer pitanja koje regulišu finansijsku podršku porodice sa decom, program kontrole kvaliteta vazduha na teritoriji grada, projekte pravnih lica iz oblasti zaštite i unapređenja životne sredine, raspisivanje javnog poziva za bespovratno sufinansiranje aktivnosti na investicionom održavanju i unapređenju svojstva zgrada u cilju sprečavanja štetnih posljedica po život i zdravlje ljudi, životnu sredinu, privredu ili imovinu veće vrednosti na teritoriji grada Leskovca. Razmatrani su izveštaj izvršenja odluke o budžetu grada Leskovca, izveštaj o praćenju rada javno-komunalnih preduzeća, programi rada i poslovanja javnih javno-komunalnih preduzeća. Na taj način omogućen je kontinuitet i nadzor nad obavljanjem komunalne delatnosti i delatnosti od opšteg interesa za grad Leskovac. Razmatranje izveštaja o radu i programu poslovanja pojedinih ustanova čiji je osnivač grad Leskovac omogućeno je da ove ustanove svoje delatnosti nastave u skladu sa svojim osnivačkim aktom i na taj način zadovolje potrebe građana u oblastima za koje su i osnovane. Razmatranje godišnji plan rada štaba za vanredne situacije za 2024. godinu. Predlog odluke o određivanju subjekta od posebnog značaja za zaštitu i spasavanje teritorije grada Leskovca za 2024. godinu. Privremeni organ je u ovom periodu na dnevnom redu imao sledeća pitanja. Finansiranje određenih projekta od interesa za grad. Izmene i dopune plana i programa investicije i komunalnog održavanja za potrebe grada Leskovca. Pitanje iz oblasti urbanističkog planiranja. Pitanje iz oblasti poljoprivrede i šumarstva, kao i pitanje iz oblasti obrazovanja. Sprovedena je javna rasprava o nacrtu odluke o budžetu za 2024. godinu. Nakon sprovedene javne rasprave o budžetu grada za 2024. godinu, razmatrane su i usvojene predlog odluke o budžetu grada za 2024. predlog kadrovskog plana gradske uprave grada Leskovca za 2024. predlog kadrovskog plana gradskog pravobranilaštva za 2024. i na taj način omogućeno redovno finansiranje svih obaveza iz budžeta grada za 2024. godinu. Razmatrane su i usvojene odluku o izmenama i dopune odluke o dodeli jednokratne pomoći novčane redovnim učenicima kako osnovnih, tako i srednjih škola iz materijalno ugroženih porodica sa područja grada Leskovca za 2023. i 2024. godinu. Odluka o dodeli jednokratne novčane pomoći učenicima srednjih škola na teritoriji grada Leskovca koji su državljani Republike Srbije. Odluka o nabavci novogodišnjih paketića za 100 prvorođenih beba od 2024. godini i time omogućena značajna financijska pomoć porodicama sa decom na teritoriji grada Leskovca. Privremeni organ je također razmatrao davanje saglasnosti na poslove poslovanja ustanova u oblasti zdravlja, u oblasti socijalne zaštite, kultura, sporta i fizičke kulture. Predlog odluke o načinu rješavanja korisnika komunalnih usluga o kvalitetu pružanja komunalnih usluga. Koordinaciju inspekcijskog nadzora nad poslovima iz izvorne nadležnosti Leskovca. Državna revizorska institucija dostavila je privremenom organu grada Leskovca izveštaj o reviziji pravilnosti poslovanja kao kako kod direktnih korisnika budžetskih sredstava grada Leskovca u delu koji se odnosi na javne nabavke za 2021. i 2022. godinu, kao i rashode zaposleni u 2022. godini. Nakon razmatranja ovog izveštaja, privremeni organ je doneo zaključak kojim je obavezao sva odgovorna lica grada Leskovca da postupe po preporukama državne revizorske institucije navedene u ovom izveštaju. Razmatran je i predlog odluke o sprovođenju javne rasprave o nacrtu programa energetske efikasnosti grada Leskovca za 2024. do 2026. sa planom energetske efikasnosti za 2024. godinu. Ovom odlukom privremeni organ je omogućio da se sprovede javna rasprava o značajnom dokumentu za grad Leskovac
i da se nakon sprovedene javne rasprave ovaj dokument ostave Skupštini grada na razmatranje i odlučivanje. Razmatra su i pitanja naknade za korišćenje javnih puteva na teritoriji grada Leskovca, lokalne komunalne takse i pitanja koje se odnose na rad komunalne milicije grada Leskovca. Privremeni organ je dao saglasnost za raspisivanje konkursa za finansiranje i sufinansiranje u 2024. u sledećim oblastima: kultura, socijalna zaštita, javno informisanje i sport. Na ovaj način omogućuje se sprovedu javni konkursi i da nakon konstituisanja Skupštine grada kao izvršnih organa grada Leskovca, nadležni organi lokalne samouprave odluče o ovim veoma značajnim pitanjima za građane Leskovca. U izveštaju razmatranju usvojen pravilnik o kriterijima i ostvarenje prava na finansijsku pomoć za neinvazivne prenatalne testove i imenovana komisija za ostvarivanje prava na ovu pomoć. Time je grad Leskovac postao prva lokalna samouprava u ovom segmentu pružanja podrške trudnicima. Dame i gospodo, na samom kraju napominjem da u našem gradu su još dva navrata obrazovani privremeni organi. Jedan od period 1. augusta 2002. godine do 7. februara 2003. godine, mandat je trajao 7 meseci i 7 dana. Drugi period od 12. aprila 2007. godine do 9. juna 2008. godine i mandat je trajao 14 meseci i 27 dana. Za period 3 meseca i 3 dana ili do ponedeljka 3 meseca i 6 dana, koliko je trajanje ovog privremenog organa, održano je na sednici, na konstitutivnoj sednici koja će biti održana, kao sam rekao, u ponedeljak 5. februara 2024. godine, zaključit ću da smo zajedno, ja kao predsednik i 4 člana privremenog organa, održali 12 sednice na ovaj način, u skladu sa zakonom i odlukama Vlade Republike Srbije, u znatno kraćem mandatu od prethodnih privremenih organa u Leskovcu, iako kažu se da je 6 meseci privremeni organ, kao što vidite, jedan i drugi je trajao duže, a naš je cilj bio da stvorimo uslove za obavljanje javnih poslova od neposrednog, zajedničkog i opšteg interesa za stanovnike našeg grada u skladu sa nadležnostima propisanim zakonom. Odbornicima Skupštine grada, koji treba da budu izabrani u ponedeljak, unapred čestitam na izboru, želim uspešan rad. Zahvaljujem se predstavnicima medija, svim mojim saradnicima, a naročito članovima privremenog organa. Nenadu Filipoviću želim uspešan poslanički mandat, da traje pun mandat, a Sanji Milošević i Stefanu Kitanoviću da zastupaju, kao i Filipoviću, interese grada u svakom slučaju. Pri tome Sanji Milošević čestitam što će biti jedan od najmlađih poslanika u Republičkom parlamentu i verovatno na prvoj sednici biti pored najstarijeg poslanika jednog od predsedavajućih. Dame i gospodo, ako ima nekih pitanja, izvolite.